Andrej Nikolaidis prije 8 godina napisao je u monitoru tekst Dželatov šegrt gdje je govorio o vezama reditelja Emira Kusturice i njegovog sponzora Slobodana Miloševića. Kusturice, kako je tvrdio, zbog duševne patnje tužio Nikolaidisa, a naši sudovi presudili su u korist srpskog režisera. Od danas ovaj sud i za mene misli drugačije. Cijenimo da je povrijeđeno pravo podnosioca ustavne žalbe na slobodu izražavanja iz odredaba člana 47 Ustava i člana 10 Evropske konvencije o ljudskim pravima. Iz tih razloga predlažem da se ustavna žalba Društva za novinsku izdavačku djelatnost Monitor i Andreja Nikolaidisa usvoji, da se ukine presuda Vrhovnog suda Crne Gore, broj 262/08 od 6.6.2009. godine i predmet vrati Vrhovnom sudu Crne Gore na ponovni postupak. Ustavni sud naišao je na niz propusta u radu nižih sudova. Tako je Ustavni sud između ostalog utvrdio da je presuda donijeta bez vještačenja, nego samo na osnovu Nikolaidisovog teksta, da su rečenice istrgnute iz konteksta i da se na osnovu njih onda i odlučivalo. Ovdje se postavlja pitanje da li je štete bilo, da li je šteta utvrđena i na osnovu čega je utvrđena. Po mom mišljenju, ova pitanja do kraja u presudama Višega i Vrhovnog suda do kraja nisu raščlanjena niti dokazana da bi bila osnov za ovakve odluke. Tamara Durutović već 8 godina radi na slučaju odbrane Monitora i Nikolaidisa. Nakon toliko godina Durutović je ipak odlučila da sačeka odluku crnogorskih sudova, a ne da se žali Strasburu, što je bio jedan od planova. Ja sam vjerovala da će Ustavni sud usvojiti ustavnu žalbu i zato sam se odlučila da zaštitu potražim pred našim organima. Ipak, mislim, vrijeme prolazi, prihvataju se u stvari standardi Evropskog suda za ljudska prava, tako da sam vjerovala da mora biti donijeta takva odluka. I upravo ovakva odluka Ustavnog suda pomjerit će granice u sudskim presudama. Ustavni sud je prvi put u svom radu donio ovakvu odluku, odnosno vratio stvari na početak kada je riječ o novinarskoj slobodi izražavanja i duševnoj boli.